javnost širom sveta se slaže da je anestezija danas na mestu savremenih otkrića koje je promenilo svet. Činjenica je da je u Nišu, u kliničkom centru, formirana najveća jedinica intenzivne nege na Balkanu. Zbog toga je naša tema intenzivna terapija u 21. veku. Gost emisije je profesor dr. Radmilo Janković, anesteziolog, profesor medicinskog fakulteta u Nišu, inače najmlađi doktor nauka u istoriji ovog fakulteta, pomoćnik generalnog direktora za stručno medicinska pitanja i anesteziološku delatnost. Direktor je najveće klinike u kliničkom centru, klinike za anesteziju i intenzivnu terapiju. Predsednik je naučnog odbora Udruženja anestezijologa i intenzivista Srbije i član predsedništva ovog udruženja, ali i sekretar Evropskog udruženja anestezijologa. Zato što ćete dobiti najrelevantnije informacije na ovu temu, ostanite sa nama i uz ovu emisiju Lajkuj zdravlje. Dobrodošli. Profesore Jankoviću, potpuno ste reorganizovali, osavremenili, unapredili anesteziološku službu. Formirali ste najveću intenzivnu jedinicu na Balkanu. Uzor ste i temelj brojnim anesteziolozima i sadašnjim i budućim. Zbog toga mi je čast i zadovoljstvo da mogu da vas ugostim u emisiji Lajko i zdravlje. Želim vam dobrodošlicu. Dobar dan, hvala na pozivu i hvala na toploj dobrodošlici i jako ljubaznim rečima. Šta podrazumeva intenzivna nega danas u 21. veku? Intenzivna nega nije više samo nega pacijenata. Intenzivna nega predstavlja jedno ozbiljno lečenje, odnosno moderna terminologija podrazumeva da je to upravo intenzivna terapija. I trend je u Evropi i u svetu da se intenzivnom terapijom bave lekari koji su fokusirani gotovo isključivo na tu oblast. I dugo postoje polemike u Evropi ko u stvari treba da se bavi intenzivnom terapijom. A kako situacija stoji u Srbiji i u većini evropskih zemalja, lekari, anesteziolozi, tokom svoje specijalizacije, imaju jedno ozbiljno kruženje od 8 meseci do godinu dana, tokom koga se upoznaju sa osnovama i ne samo osnovama intenzivne terapije. Oni se usavršavaju upravo iz te oblasti. I na kraju krajeva oni su jedini koji, kada završe specijalistički ispit u svom zvanju, upravo imaju lekar specijalista anesteziologije, intenzivne terapije i reanimatologije. Tako da je trend svuda u Evropi i u Srbiji da se upravo anesteziolozi bave intenzivnom terapijom, naročito intenzivnom terapijom hiruških pacijenata i politraumatizovanih pacijenata. Što se tiče intenzivne terapije, uslovno rečeno u internističkim granama medicine, takođe tu anesteziolozi imaju značajno mesto, ali se intenzivnom terapijom negde i bave lekari internističkih grupacija poput kardiologa, pneumoftiziologa, neurologa, ali situacija u Nišu je takva da mi uglavnom pokrivamo intenzivnu terapiju. Znate sami da smo pre godinu dana se preselili u novi objekat kliničkog centra. Sama organizacija je nasledila praktično projektni plan funkcionisanja same zgrade u kojoj je bila jedna velika jedinstvena intenzivna hiruška nega. I mi trenutno imamo 44 kreveta intenzivnog lečenja u urgentnom centru i klinici za anesteziju i intenzivnu terapiju. To je apsolutno najveći broj kreveta jedinica intenzivne terapije negde na Balkanu, možda čak i u Evropi. Mi smo do sada već za ovih 10 meseci, koliko smo neke podatke preliminarno značili, imali preko 2500 pacijenata u jedinicama intenzivne nege. Od toga je više od 700 njih došlo iz okolnih centara. Znate i sami da sam klinički centar prihvata najteže pacijente iz okoline, odnosno iz ovog dela Srbije kome gravitira više od 2 miliona stanovnika. Tako da smo mi gotovo 700 pacijenata imali koji su najtežih pacijenata, politraumatizovanih sa teškim kliničkim stanjem koje smo mi hospitalizovali upravo na našoj klinici. Imamo gotovo 3500 dana mehaničke ventilacije. Imali smo više od 50 pacijenata koji su zahtevali dijalizu. Jednostavno, intenzivna terapija više nije ona intenzivna nego od pre 20 godina. Na svu sreću, sem toga što smo mi najbrojnija i najveća jedinica intenzivne nege na Balkanu, mi na svu sreću imamo i dosta nove savremene opreme, tako da se trudimo da i u tome pratimo trendove, da to nije samo mehanička ventilacija. Mi kod nas na odelenju i na odelenju anestezije, naročito u intenzivnoj terapiji, koristimo
savremeni monitoring koji daje mogućnost životne potpore, znači kod kritično obolelih pacijenata koji imaju probleme i sa disanjem i sa radom bubrega i sa hemodinamikom, znači imamo i dijalizne aparate koji omogućuju kontinuiranu dijalizu. Koristimo već redovno ultrazvuk u plasiranju invazivnih linija, dosta monitora za napredni hemodinamski monitoring gde možemo i ultrazvučno i preko nekih drugih parametara pratiti srčanu funkciju i trudimo se da damo maksimalnu negu pacijentima i ovih dana je klinički centar zvanično dobio donaciju aparata za ekstrakorporalnu membransku oksigenaciju koju će se koristiti u terminalnim fazama respiratorne insuficijencije jer mi zbog svoje opreme trenutno primamo u našoj jedinici intenzivne negi ne samo hiruške pacijente, recimo pacijente sa klinike za pneumoftiziologiju, infektivnih bolesti i tako dalje, sa teškim formama respiratornog distresa, tako da ćemo biti, pretpostavljam, i regionalni centar za ovu metodu u Srbiji. Zbog toga intenzivna terapija danas je jedna od najmlađih subspecijalističkih grana, sasvim opravdano. A inače, anestezija nije samo anestezija ili analgezija, nego kompletna briga o pacijentu. Kažite mi, koje su najčešće brige i strahovi anestezioloških pacijenata iz vašeg iskustva? Upravo ste dali divnu definiciju da anestezija odavno je prestala da bude medicinska specijalnost koja se bavi uspavljivanjem pacijenata i njihovim buđenjem. Naravno, to jeste prvi sinonim i prvi pojam za koje pacijenti jednostavno vezuju anestezijologa, ali odavno anestezijologija nije samo anestezija, već predstavlja kompletnu perioperativnu medicinu. Znači, danas se anestezijolozi upoznaju sa svojim pacijentima mnogo pre nego što će oni doći u operacione sale, procenjujući njihov rizik od predstojeće hiruške intervencije, dajući određenu terapiju i smernice ka lekarima drugih specijalnosti kako bi se pacijentovo zdravstveno stanje optimalizovalo na najbolji mogući način kako bi narednu anesteziju prošao bez nekih značajnijih komplikacija. Naravno, anestezijologija jeste grana medicine koja omogućuje bezbedan uvod, nebudnost tokom anestezije, postoperativnu analgeziju. Anestezija je danas i intenzivna terapija i u mnogome su anestezijolozi fokusirani na intenzivnu terapiju i na kraju krajeva anestezijologija jeste i specijalnost čiji se lekari uglavnom bavi terapijom bola, akutnog posthiruškog bola, ali i hroničnog, kancerskog ili nekog drugog bola. I drago mi je da mogu objaviti da ćemo ovih dana, pošto smo sada već najavili preseljenje određenih kapaciteta kliničkog centra u staru zgradu hiruških klinika, gde će biti poliklinika i stacionari dve klinike, klinike za očne bolesti, uho, grlo i nos. I tu će klinika za anesteziju imati jedan svoj departman gde ćemo se baviti i biti fokusirani isključivo na terapiju bola, imat ćemo dnevnu bolnicu, tako da će i taj, da kažem, uslovno rečeno, posljednji aspekt koji je nedostajao anesteziji u Nišu, a to je da se bavi fokusirano terapijom bola, sada biti ispravljen. Odlične vesti za naše gledaoce, ali i pacijente, jer ovo je emisija koja je edukativnog karaktera, pa mogu mnogo toga i da čuju i da nauče. A kažite mi, uselili ste se u prostorije novog kliničkog centra i formirali ste najveću intenzivnu jedinicu na Balkanu. Šta su time pacijenti dobili? Na svu sreću, novom organizacijom rada u kliničkom centru sada imamo, znači, mesto gde dolaze najteži pacijenti, znači gde tačno znaju koje je mesto gde će se javiti sa svojim tegovama, to je urgentni centar. I kako je rasto i kako se formira urgentni centar, formirala se i klinika za anesteziju i intenzivnu terapiju koja je naslonjena praktično i na urgentni centar. Mi 6 kreveta intenzivnog lečenja imamo i u urgentnom centru. I praktično najteže pacijente koji zahtevaju neposrednu životnu potporu mi izbrinjavamo već u urgentnom centru. Bilo da ti pacijenti dolaze kao nakon nekog vida traumatizma ili sa teškim bolestima ili zbog nekog akutnog hiruškog stanja. A u velikom kompleksu na drugom spratu zgrade urgentnog centra nalazi se još 38 kreveta jedinice intenzivne nege koji su podeljeni u 4 podbloka. Također imamo i 4 jedinice za izolaciju, za transplantirane pacijente, za opekotine ili za izolaciju teških pacijenata u septičkom šoku. To su i lekari, ali i ostale osoblje koje su sada fokusirani potpuno na intenzivnu terapiju. Naravno, i nega tih pacijenata, i higijena, i praćenje, i monitoring je potpuno drugačiji. Imate apsolutno 24-časovni nadzor nad najteže obolelim pacijentima. Imamo 7 do 8 infuzionih pumpi za neku preciznu
terapiju koja je pacijentima potrebna. Naravno, imamo monitore za praćenje i osnovnih, ali i naprednih životnih funkcija i još mnogo dodatne opreme koje omogućuje zaista borbu za najteže pacijente. Sve to uliva naravno veliku sigurnost pacijentima. Sa mesta sekretara Evropskog udruženja anestezijologa, da li možete da uporedite sada u ovom trenutku našu evropsku anesteziju? Ja sam u telima Evropskog udruženja anestezijologa već 5 godina. Najprije sam bio nacionalni predstavnik Srbije u kancelu Evropskog udruženja anestezijologa. Bio sam član naučnog komiteta Evropskog udruženja anestezijologa i kroz i poznavanje svih tih ljudi koji su bili na bitnim pozicijama u Evropskom udruženju anestezijologa, zaista je bio očigledna velika razlika i veliki zjap između zapadnoevropske i istočnoevropskih anestezijologije i naročito intenzivne terapije. To se čak ne odnosi, da kažem, samo na istočnoevropske zemlje sa ovog podneblja, na balkanske zemlje, zemlje Zapadnog Balkana, odnosi se i na bivše neke članice Varšavskog ugovora koje su sada u Evropskoj uniji, poput Rumunije, Litvanije, Letonije, i tu se primećivalo zaista velika razlika. Još uvek postoji velika diskrepanca i u samim edukacionim standardima. U nekim istočnoevropskim zemljama specijalizacija traje 3 godine, kod nas 4, standard je u Evropskoj uniji da ona traje 5 godina, tako da ima dosta, otprilike, još prostora da se radi na objedinjavanju tog edukacijenog prostora. Naravno, tehnologija i prisustvo tehnologije zavisti uglavnom od finansijskih sredstava, tako da je i tu postojala jako velika razlika. Međutim, čini se da poslednjih godina postoji jedna jasna tendencija da se te razlike smanjuju i u principu i u pogledu dostupnosti tehnologije, a naročito u pogledu osposobljenosti lekara. Ja koristim svaku priliku da ta neka svoja lična poznanstva koja imam iskoristim da dosta mladih lekara ode negde da poseti centre. Tako su naši lekari skoro, makar u poslednjih mesec dana, jedna je trenutno u Sjedinjenim Američkim Državama, druga koleginica sledeće nedelje ide za Rusiju, još jedna od koleginica je bila na univerzitetskoj klinici u Udinama u Italiji. Tako da mislim da je taj zjap između istočno i zapadno evropske anestezijologije sve manji. I čini mi se da u samom Evropskom udruženju anestezijologa ne postoji ta neka tendencija razdvajanja. Sama činjenica da neko iz jedne male zemlje poput Srbije može doći na tako visoko mesto, a to je praktično u nekakvoj hijerarhiji drugo vodeće mesto u Evropskom udruženju anestezijologa, vam govori da je jedno takvo udruženje zaista otvoreno i za ljude sa zapada i sa istoka, i ja se trudim koliko god je to moguće da pomognem i svojoj zemlji i svom udruženju anestezijologa i intenzivista. Evo, mi smo prošle nedelje recimo imali kongres anestezijologa u Beogradu gde je gotovo čitav bord Evropskog udruženja bio prisutan i davao i plenarna predavanja, ali učestvovao sa nama i u praktičnim radionicama obezbeđenja disajnog puta, mehaničke ventilacije. Učestvujemo i u svim kliničkim studijama koje nam se ponude. Tako da je i ugled i uloga srpske anestezije sada zaista onako reprezentativna. Anestezijolozi često zbrinjavaju kardiorespiratorni zastoj, koji je jedna od najozbiljnijih stanja u medicini. Prema tome, kad god imate nejasan bol iza grudne kosti, preskakanje u radu srca, javite se svom lekaru, kardiologu, lekaru opšte prakse pre nego što bude kasno. Nijedan simptom ne treba zanemarivati. Ne bojite se anestezije. Znači, strah da ćete ostati budni tokom anestezije ili najčešći strah da se nećete probuditi iz anestezije ne postoji. Znači, možete biti potpuno spokojni ukoliko imate bilo koju hirušku intervenciju, a to ćete uraditi u kliničkom centru, niš, dobit ćete najbolju moguću negu, nećete sigurno biti budni tokom anestezije, nećete osjećati nikakve bolove, tako da vas mogu ohrabriti za to. Savet, kad god imate ozbiljne zdravstvene tegobe, nikad ih ne zanemarujte. Često se iz banalnih stvari dese jako teške i ozbiljne stvari i često takvi pacijenti završavaju u jedinici intenzivne nege, zato bilo kakav nejasan bol u stomaku, u grudnom košu, uporan kašalj i glavobolje, javite se svom lekaru da ne bi možda bilo kasno. I zato što ste vi to zahtevali, ove nedelje u emisiji Lajkuj zdravlje gost je bio profesor dr. Radmilo Janković. Hvala puno.
Hvala vam. I do sledeće emisije, lajkujte zdravlje i budite zdravi. Doviđenja.